U okviru 28. kola druge lige centar nogometni klub Stupčanica gostovao je u Maglaju kod ekipe Mošavca. Stupčanica je u Maglaj došla sa 3 boda prednosti u odnosu na prvog pratioca i drugoplasiranu ekipu Bosne iz Visoko, koja je u istom terminu omjerila snage na gostovanju kod prošlogodišnjeg prvaka ekipe Borca iz Jelaha. Da ništa osim 3 boda ne dolazi u obzir, gosti su do znanja stavili u 18. minuti kada je Karahmetović sa ivice kaznenog prostora asistirao Mehanoviću, koji se odlično snašao između 3 igrača domaćina i zatresao mrežu za vodstvo od 1-0. Domaći stižu do poravnanja u 30. minuti. Najprije šut domaćeg igrača van 16-terca zaustavio mladi Jamaković, ali na odbijenu loptu natrčava Gajdić i donosi poravnanje svojoj ekipi. Tačno 5 minuta prije odlaska na odmor, Stupčanica uspjeva vratiti gol prednosti. Nakon prodora po desnoj strani, prizemna lopta Beganovića našla je put do Mehanovića, koji postiže nevjerovatni 41. pogodak iz 28 susreta i stavlja tačku kada je u pitanju priča o najboljem golgetaru ove lige. Stupčanica i u drugo poluvrijeme utakmice ušla sa više želje, pa je već u 54. minuti ponovo pogodila mrežu protivnika. Nakon što se odlično oslobodio svog čuvara, Hođić asistira Karahmetoviću, čiji šut završava iza leđa golmana Kaknje. Nakon kornera za domaće u 78. minuti oglasio se glavni sudac Bekrić i dosudio 11-terac. Siguran sa bijele tačke bio je Mrvolja, koji prednost Stupčanice smanjuje na 3-2. Samo 2 minuta kasnije pitanje pobjednika rješava rezervista Avdibašić, koji nakon odličnog voleja vraća 2 gola prednosti svojoj ekipi. Titulu prvaka druge lige centar Federacije Bosne i Hercegovine i nogometaši Stupčanice počeli su slaviti već 2 kola prije kraja. Ekipa Bosne iz Visokog ostala je bez bodova u Jelahu i tako izgubila i matematički bitku za prvo mjesto, obzirom da je sada na 6 bodova za ostatka. Izabranici Faruka Dedića po završetku sezone odigraće doigravanje za prvu ligu Federacije Bosne i Hercegovine i pokušati ostvariti zacrtani cilj te se plasirati u veći rang takmičenja.